Nogometaši Sarajeva osvojili su trofej Kupa Bosne i Hercegovine. Bordo tim je danas u revanš susretu na Košu pred velikim brojem navijača savladao Čelik sa 3-1. Bordo timu je ovo ukupno peti osvojeni trofej Kupa Bosne i Hercegovine, a prvi nakon 9 godina. Treba reći da je susret počeo minutom šutnje za stradale građane u poplavama koje su zadesile našu zemlju. Sarajevo će u narednoj sezoni igrati Europa ligu, dok će Zeničani čekati neku novu priliku za nastup na evropskoj sceni.